Najezde pčela na nogometne igrališta iznenađujuće su česte. Jato prelijeće otvoren prostor najkraćim putem i toga kad kada dovodi ravno u središte igre. Prikazat ćemo što se događa na usporenoj snimci. Postaje jasno da igrači samo pogoršavaju situaciju. Mahanje je posvemašnji gubitak vremena. Pčele reagiraju tako brzo da s lakoćom izbjegavaju naše kretnje. Osim toga, one ih samo još više razbješnjuju i obilježavaju im metu. Životi pčela ovise o timskom radu. Osveta je brza i razorna. Iako svaka pčela može ubosti samo jedan put, zaostali žalac izlučuje feromon koji razjaruje druge pčele. Pridružuju se napadu, a svakim novim ubodom sve više ljutitih pčela. Za razliku od medonosnih pčela, pčele ubojice rijetko kada odustaju od borbe. No, ovom je roju nešto drugo na umu. U potrazi je za domom. Rojevi se stvaraju kad se poveća broj pčela. Pregledavaju i kameru kao mogući novi dom. Pčele reagiraju na električna polja. Čini se da im je zbog toga kamera veoma privlačna. Ubod pčele ubojice nije ništa gori od uboda obične pčele, ali one napadaju u stotinama. Takvo ponašanje čini ih opasnima. Najbolje je leći na tlo. Kad su se igrači priljubili uz tlo, pčele su jednostavno preletjele iznad njih, jer nisu pronalazile metu. Pčele ubojice slučajno su stvorene u Brazilu 1957. križanjem medonosnih i agresivnih afričkih pčela. Otad su se proširile na sjever sve do južnih američkih država. No, jedan drugi roj za sobom ostavlja pustoš neusporedivu s pčelama ubojicama. Maroko, prosinac 2004. Pokrenuo se jedan od najstarijih rojeva na planetu. Oni su jedna od 10 egipatskih pošasti. Sve do danas rasprostranjeni su na petini svjetskog kopna i ugrožavaju desetinu svjetskog stanovništva. I u današnje vrijeme susret s rojem ispunjava nas nelagodom, što se može zaključiti na amaterskoj snimci. Why just now? Mommy! This is crazy. Just eat me, sigini, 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 sigini. Oh my god, there's gonna be millions of these. And they're all just like flying off. There's so many of them, and they're just swarming over here. Oh my god, oh my god! They've got a complete infestation of them. Mommy! Rojevi skakavaca život počinju kao obični skakavci. Oni su potomci samaca koji su se udružili zbog nestašice hrane. Skakavci se roje i nastaje vojska kukaca. Vojska gonjena glađu, a poješće sve što je se nađe na putu. Kad ponestane hrane, ponovno kreću na put, prelazeći velike udaljenosti u mnogobrojnim postrojbama. Prevaljuju i više od 2 kilometra na dan. 4 su tjedna pješaštvo. Nakon toga pretvaraju se u zrakoplovstvo.
U letu usklađuju udarce krilima. Tako smanjuju turbulenciju i lete učinkovitije. Poput pilota lovaca, lete u savršenoj formaciji. No ovdje je milijarda skakavaca koji prekrivaju površinu veličine hitroa. Ovo bi bila noćna mora za kontrolore leta. Ali skakavci ostaju u savršenoj formaciji, održavajući jednak razmak među sobom. Imaju čak i detektore sudara, s pomoću kojih izbjegavaju nevolju u zraku. Reagiraju 6 puta brže od ljudskih pilota, pa čak i u ovakvoj gužvi izvode manevre u djeliću sekunde. Zbog najsuvremenijih letačkih sustava, skakavci su sila koju ne možemo zanemariti. Kad stignu do svijeta ljudi, nadzirati ih gotovo je nemoguće. Na dan pojedu hrane koliko su teški. Velik roj može pojesti 200.000 tona hrane, dovoljno da se nahrani 500 milijuna ljudi. Skakavci nisu jedina drevna najezda koja nam još i danas zadaje nevolje.